Želim vam dobro večer, gledajte specijal. Večeras konačno i jedna dama u specijalu, istina nije prva, gospođa Sabina Čudiš, podpredsjednica naše stranke i kandidatkinja ove stranke za Skupštinu kantona Sarajevo. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na poziv. Decembra 2011. godine izjavili ste da biste vrlo rado popili kafu sa vijećem ministrica i ministrima. Jeste li popili kafu? Nisam. <laughs> naravno da nisam. Sjećamo se da se vlast dugo, dugo nije formirala. Uh, I tim sam izražavala možda i neku nadu da će se i žene naći u toj vlasti. Odnosno da će se naći u vijeću ministara. Ali evo sada naravno sjesni smo da žena u vijeću ministara nema. Nemamo dakle nijednu, nijednu osobu ženskog spola u vijeću ministara. Uh, I možda je to i dio problema u kom se nalazimo. Da. Vi ste magistrirali ljudska prava i demokratiju u jugoistočnoj Evropi. Kako je biti političarka u državi u kojoj se gaze ljudska prava ne poštuju, a demokratija je pod upitnikom? Naravno, očekujte da kažem jako teško, ali zapravo za politologa je možda i prelako biti političarka u ovoj državi zato što je izuzetno jednostavno ukazati na bezbrojne pravilnosti i kršenja ljudskih prava, pa naravno ustavno ih kršimo počevši od toga, pa onda i sistemski, i onda i praktično. Um, ali dolaze mi stranke koja recimo prepoznaje te stvari, pa ciljano nismo i kandidovali, niti imamo kandidata ili kandidatkinju za predsjedništvo, za člana predsjedništva ili članicu predsjedništva Bosne i Hercegovine, upravo kako bi ukazali na to sistemsko okrašenje ljudskih prava, ali ne samo naravno nekonstitutivnih, već i svih ostalih i konstitutivnih u raznim dijelovima Bosne i Hercegovine. Vaša stranka vjeruje u društvo solidarnosti, socijalne pravde, vladevinu prava i širokih građanskih sloboda. Ovo predivno zvuči. Realnost je sasvim drugačija. Kako to ono, građani ne prepoznaju kod vaše stranke? Čega se boje? Građani se ne boje ničega ali je problem taj što uh, mnoge stvari zvuče lijepo na papiru. Tako da imamo i programe drugih stranaka koje zvuče jako lijepo na papiru. Praksa je nešto sasvim drugo. Ono što, po čemu se naša stranka ističe jeste da je dokazala da ne ulazi u koalicije niti, niti ulazi u interesne koalicije zarad, zarad same vlasti. Um, i mislim da su građani opravdano cinični, naravno, sprem političkog procesa i da je jako težak proces i emancipatorski proces u kojem moramo približiti politiku građanima i upravo je to jedna strateška odluka naše stranke da a, čitavu kampanju svi kandidati i kandidatkinje provedu na ulicama u razgovor sa građanima upravo kako bi približili program, a kako ne bi bio neko slovo na papiru sprem kog će biti cinični, koliko su cinični sprem programa ostalih partija. Kako ocenjate protekle četiri godine? iako se nije znalo ni koja je pozicija, ni koja je opozicija, ali političku, ekonomsku situaciju. Znate, to je vrsta pitanja koje ja nikad ne bih na ispitu mogla postaviti mojim studentima i studentima jer je prelagano, jer <laughs> svi znamo. Ne bih da vrijeđam inteligenciju naših gledatelja i da, da kažem da je situacija bila jeli dobra. Ali ono što je važno naglasiti jeste da se u izbornim godinama u razvijenim demokratijama dešavaju dvije stvari. Imate stav pozicije i opozicije. Pozicija je ta da ukaže na dobre stvari koje su uradili u protekle četiri godine. Imate opoziciju koja je naravno zadatak da ukaže na nepravilnosti i na propuste. Mi smo u jednoj sada paradoksalnoj situaciji koja je zaista, ja bih rekla, u Evropi potpuno jedinstvena za Bosnu i Hercegovinu, gdje se i pozicija i opozicija ponašaju poput nevladinog sektora ili jedne teške opozicije. U smislu, to znači da kada slušate vladajuće, oni ukazuju, mislim imate jedan paradokski član predsjedništva, Bakir Izadbegović, izjavljuje da se država mora brže nositi odnosno odgovarati na poplave. Mislim imate čovjeka koji je 20 godina u politici, sve što ima zaradio je kroz politiku, pritom u toku protesta, poplava, ekonomskog kraha Bosne i Hercegovine se ponaša kao predstavnik nevladinog sektora. Tako da ne mogu ništa reći što već i opozicija i opozicija ne znaju kako o onda katastrofalnoj komentirate da, da te se stranke sada u u izbornoj kampanji sve što koje su bile u koaliciji, dakle Naravno, naravno. Apsolutno, to je svima jasno. I njima, što je još jednom kaznjeno ideološki njima, vakum u kom se nalazi. Ali kako komentirate da sve što je dobro fakturišu sebi, a sve što je loše fakturišu partnerima? Kako ja. to građani upijaju kao, kao istinu, recimo? Ja moram priznati da djelomično razumijem i građane i građanke Bosne i Hercegovine zato što živimo u ideološkom vakumu u kom jako je teško, ako bismo sada spravili anketu na ulicama većih gradova Bosne i Hercegovine, da ljudi mogu navesti sve kombinacije koalicija koje su se desile. Tako da u tim mutnim vodama ideološkim, mutnim ideološkim vodama, najbolje plivaju jeste vladajuće stranke koje onda konstantno mogu, u, još u sistemu potpuno preklapajućih nadležnosti, vječno da ukazuju na to da je neko drugi kriv. Pa imate situaciju i kada želite tematski da protestujete ispred neke zgrade, da će vam sigurno iz te zgrade reći a zapravo nije to kantonalna vlada, to je federalna, pa će vam federalni reći nije to, već je, ne znam, opština. Tako da će se te skupine ljudi a, <laughs> kretati od zgrade do zgrade i pri tome smanjivati. Znači, moramo prije svega prozvat nazvati stvari pravim imenom i prozvati znači, ciljano i tematski ko stoji, koja ministarstva, koji ministri stoji za određenih odluka i kako smo došli do te situacije. Ali kanton po kanton, entitet po entitet. To je jako komplikovan proces. Šta je to što nudi vaša stranka? A, što obećava, a što ne obećavaju i na druge stranke? Uh, ono što naša stranka obećava jeste da ne obećava previše. <laughs> Zapravo što hoću da kažem. Mi ne obećavamo poplave, pravednosti i tako dalje što možda neke druge stranke obećavaju, ali obećava spremnost na kompromis, obećava mjesto za stolom onima koji nisu neminovno stranački kandidati, ali su eksperti i ekspertice u svojim poljima. Nismo arogantni da dovoljno da mislimo da jedini imamo rješenja za ustavnu reformu, da jedini imamo rješenja za kanton, ali smo isto tako hrabro iznijeli određene stavove za koje apsolutno ni jedna druga stranka nema hrabrosti da iznese. Evo recimo primjer na nivou kantona govorimo o neophodnom stečaju grasa. Naravno, za mnoge ljude u Bosni i Hercegovini nejasno je šta to znači uopšte stečaj i, i koji se koracimo i zašto je to dobro za taj isti igraz. Ali zašto to ne mogu reći vladajuće stranke? Zašto je to takav bauk? Zato što Ako uzmete javne, javne firme i javne institucije u Bosni i Hercegovini, imate ogroman višak radnika koji su tu došli nelegalnim putem. Jako rijetko ćete vidjeti pozive za posao BiH Telekoma, Grasa, IKF Rada itd. Ali će broj zaposlenih u tim firmama konstantno rasti. Dakle, taoci su vladajuće stranke su taoci i kada bi željeli sve da reformišu već su taoci pogrešnih odluka koje su donijeli u prošlosti tako da oni bez obzira šta njihovi programi govore isto se tako susrećemo sa jednim fenomenom koji pratim društvene mreže pratim šta moja generacija piše spominju se dobri ljudi u lošim strankama pa će kao ljudi glasati za imena unutar raznih stranaka na raznim nivoima kako bi podržali te individue Ja shvatam porive da podržimo pametne i poštene i apsolutno sam svjesna da pametni i pošteni postoje u svim strankama. Ali imate problem krova tih stranaka koji je od betona i koji nikada neće dozvoliti da ti ljudi dođu na te pozicije. Problem lidera. Problem lidera. I imate situaciju da u tim strankama neće moći doći do reforme dok se ti lideri ne povuku, a oni se ne mogu povući jer jedino mjesto gdje se mogu povući je u zatvor. Tako da imate mlade ljude koji Don Kihotovski ulaze u te stranke sa željom da ih reformišu, ali nikada ne donose na pozicije, dolaze pozicije donosio uh, uh, Vi svojim studenticama i studentima uh, govorite da trebaju i moraju biti hrabri. Tako je. Uh, zašto nisu dovoljno hrabri da ulaze u politiku, da mijenjaju stvari, da A... protestiraju? Ali u isto vrijeme imamo priču o tome da mladi ljudi u postocima 50, 60, 70 žele da odu iz države. Ja bih da se ogradim od te odgovornosti koju konstantno prebacujemo na mlade ljude. Moram priznati da sam to osjetila sama u amfiteatru kada konstantno mladim ljudima govorim da su oni ti koji moraju mijenjati ovaj sistem. U jednom momentu sam se zaista osjetila licemjerno, iako nija ne pripadam generaciji onih koji su nas doveli ovu poziciju jer sam imala deset godina kada je počeo rat ali je činjenica da konstantno prebacivanje odgovornosti na mlade u jednom momentu ćete naći na zidu kom će, gdje će mladi poslati poruku zašto mi nismo kreirali ovaj sistem, nismo doprinijeli kreiranje ovog sistema i ne može sva odgovornost biti na mladim ljudima. To je broj jedan. Broj dva vam je činjenica da studenti kojima ću ja ove godine predavati, Od oktobera, su rođeni 1995. ili 1996. godine. Oni ne znaju za bolje, ovo je njihovo jedino iskustvo demokratije. Dakle, oni demokratiju, nažalost, vežu za sistem u kojem su odrasli i nemaju, dakle, čak ni komparativnu mogućnost da, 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 da spoznaju kako taj sistem treba da izgleda u odnosu na to kako i trenutno izgleda. Znači, mladi ljudi moraju nam biti partneri, ali ne nikako isključivi i jedini nosjac jer je to prevelika odgovornost. Uh, naravno, to ne znači da, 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 ne možemo, da ne trebamo očekivati od njih i proteste i veći pritisak, posebno u sferama koje se direktno njih tiču. Pa tako mislim da s pravom očekujemo da mladi ljudi, 50.000 studenta i studentica u Sarajevu, moraju poslati jasniju poruku o kako, kakav, recimo, univerzitet žele. Kada govorite o tome, dakle, prva godina fakulteta, imate uh, blizu stotinu hiljada ljudi, mladih ljudi koji su ove godine punoljetni, imaju pravo glasa, Uh, jesu li oni svjesni toga da trebaju izaći na izbore, da moraju izaći na izbore, da trebaju glasati? Da li poruke stižu do njih? To je jako teško, jako važno pitanje uh, i razmišljam o njemu, vjerujte mi, svaki dan zato što sam na ulicama svaki dan i um, čak uh, vrlo često ciljano prilazim mladim ljudima kako mi im ponudila rješenja koja nude naša stranka, ali ne samo kako bi ih stavili u džep, već kako bi ih uh, pozvala na razgovor. Pa čak i one koji možda pripadaju drugim strankama, jer mislim da je jako važno da otvorimo i ta vrata i, i te dijaloge. I moram priznati da su da najčešće razgovor o politici odbijaju mladi ljudi. Ali ne zato što njih neminovno politika ne interesuje, jer sam ja predavala i u Americi i radila sam sa studentima i u Velikoj Britaniji i u Njemačkoj, a, gdje, gdje je zainteresovano za politiku daleko veća, već zato što im se proces opravdano ogadio. Jer mi ponovo se vraćam na ono što smo na početku rekli, vrlo često izbjegavamo da, pravi, da stvari nazovemo pravim imenom. Prije nekoliko dana sam učestvovala u dijaloškoj emisiji, odnosno u debati predizbornoj sa kandidatima od kojih jedan predstavnik stranke čiji član, za kog svi znamo, gospodin Radeljaš, sam sebe naziva Lopovom. I onda vi dođete u emisiju, mladi ljudi gledaju tu emisiju, možda moji studenti i studenice, i razmišljaju zašto se medijski prostor daje ovim osobama, zašto te, zašto te osobe ponovo bivaju birane, zašto se nalaze na listama zašto njima imovina nije oduzeta. I to im ne nudi nadu. Dakle, ogroman broj mladih ljudi ne glasa ne zato što ih ne interesuje politika, već zato što ne vide rješenje niti odgovore od onih koji bi ih morali ponuditi, odnosno misle da nemaju izbora. Jer u tom moru, moru korupcije i glasova nekompetentnih koji im se javljaju predizborno, oni ne nalaze za sebe kandidate i kandidatkinje. I ja se nadam da je naša stranka, upravo ciljanjem na tu grupu odabrala jedan uzvodni put, ali jako važan proces angažovanja mladih ljudi. Kad je o vašoj stranci, vaša stranka smatra da je Dejtonska BH pravno i vremenski istošena. Apsolutno. Što je rešenje? Dayton, uh, mi ne možemo potpuno oduzeti legitimitet Daytonu. Mislim da je važno spomenuti naravno da je Dayton zaustavio rat. I u momentu krvoprolića svako rješenje koje će zaustaviti to je u tom momentu važno i uslovno rečeno prihvatljivo. A, ipak 20 godina je prošlo i samim tvorcima Daytona je bilo u tom momentu jasno da je to privremeno rješenje koje će se vremeno morati mijenjati. I mi smo možda na tom putu bili negdje do 2008. godine. Ja ne vjerujem u rješenje preko noć, ali smo se kretali u nekom pravcu centralizacije, ali ne u smislu centralizacije oduzimanja neminovno vlasti, već širenja jednog spektra ovlasti državnog nivoa. Naravno, došlo je do ekonomske krize i samim tim bilo je manje i pozicija stranaka vladajućih koje mogu dati svojim poslušnicima i tako i došlo je do jednog i unutar stranačkih previranja i cijepanja tih stranaka i svega ostalog što je bilo ponovo ekonomska kriza stvara svuda u svijetu, ne samo u Bosni i Hercegovini, jedno izuzetno plodno tlo za raz desnice. Pa imate jednog Milorada Dodika koji e, tvrdi da se genocid u Srebrenici desio, da je Sarajevo glavni grad, da bi tri godine kasnije ili već godinu dana kasnije tvrdio nešto sasvim drugo. Mi se moramo vratiti za sto. Uh, e, isključivost nas neće dovesti nigdje. Naša stranka je e, predložila jedan set rješenja koji se, koji se bazira na regionalizaciji i koji smo mi prezentirali i u Banja Luci, i u Sarajevu, i u Mostaru, dakle, ali ne kao konačno rješenje, već kako bi otvorili vrata za diskusiju po tim pitanjima. Bojim se da i sa jedne i sa druge strane pobjeđuju i oni koji zatvaraju ta vrata i ne samo da pobjeđuju, već pobjeđuju na osnovu ideje da, da, da se vrata moraju zatvoriti. Na malom primjera radi držala sam prezentaciju doktorantima u Njemačkoj o političkom sistemu Bosne i Hercegovine i pokušavala sam objasniti nedostatak kompromisa, odnosno kako funkcionišu stranke i koje su dominantne stranke. Potpuno mi je bilo nejasno. Dakle, mladim ljudima koji pišu doktorate iz te oblasti, da bi se uključio profesor koji je dugo boravio na Balkanu i radio istraživanje i rekao morate shvatiti da u Bosni, za razliku od drugih država, kompromis vas politički košta umjesto da vam donosi pojene. Zašto je to tako? Zašto se političari boje tog kompromisa? Ne boje, ne boje. Ne, oni su vrlo, vrlo dobro svjesni da je kompromis neophodan, ali bi im kompromis oduzeo legitimitet na osnovu kojog bivaju birani. Ako bivate birani na osnovu etnonacionalne pripadnosti, onda vam se stvara znači percepcija da ste tu da isključivo predstavljate i zastupate interese te etnonacionalne skupine. Mada je naravno to jedna, mislim, znači, ogromna laž, to je najšarenija i najtragičnija laž post-Dejtonske Bosne i Hercegovine, da postoje isključivo bošnjački interesi ili isključivo srpski interesi. Jer ako, ako dođete do suštine stvari kvalitetnog zdravstva, obrazovanja, pa čak i ako izuzmemo te takozvane nacionalne predmete, dođete do zajedničkog interesa, dođete do zajedničkog ekonomskog interesa, zajedničkog političkog interesa ali reći to ljudima koji svoj legitimitet grade na osnovu činjenice, na osnovu svog imena, a ne sposobnosti, zašto mislim su lude očekivati da će ljudi rezati granu na kojoj sjede, mislim sve što su zaradili, zaradili su na osnovu činjenice da tvrde da se zalažu za etno nacionalni interes, odnosno odbranu nekog vitalnog nacionalnog interesa koji kao takav pojam zapravo ni u Dejtonu ne postoji. E, izjavili ste, citiram vas. Većina stranaka je ucijenjena vlastitim nedjeljima iz prošlosti i zatočenice su vlastite mreže i korupcije. Koji su vaši konkretni argumenti za ovakvu tvrdnju? Koje su to stranke? A, ako se sjetite afere Reket, ja, sam, ja tada nisam bila u politici i bila sam nešto mlađa, I onako kao neki outsider osoba koja to sa strane promatra, razmišljala sam kako bi strateški bilo dobro za tu stranku i sve one stranke koje se suoče sa korupcijom, javno se suoče sa korupcijom unutar te stranke, da se ograde od te osobe, odnosno sami se potrude da ta osoba bude procesirana i osuđena na sve moguće načine, kako bi upravo stekli vlastiti legitimitet u borbi protiv korupcije. Jer živimo u paradoksu u najkorumpiranijoj smo zemlji u Evropi a nikada se ni jedna stranka nije ogradila od svog člana zbog korupcije mislim to je potpuno suludo a pritom grade svoju predizbornu kampanju na borbi protiv korupcije 20 godina nakon što su kada nas tu jeste e sada kada sam razmišljala o tom konkretnom slučaju reket razmišljala sam kako bi to bilo dobro da se vrh ogradi ali onda sam shvatila naravno što što svako već sada zna i kada sam ušla u politiku i upoznala te ljude shvatila da bi to bio domino efekat Ako vi oborite jednu dominu, ta domina ruši sve do samog vrha. I taj vrh nikada ne može priuštiti da obori ni jednu dominu u tom lancu. Tako dolazimo u, u jednu perverznu situaciju u kojoj stranke i da žele ne mogu, jer su korijeni korupcije u njihovoj samoj srži, vladajuće velike stranke, ne mogu se protiv te korupcije sistemski izboriti, što nas vraća na onu ideju poštenih ljudi u nepoštenim strankama koji ne mogu neće im se dozvoliti da tu dominu sruše. Naravno, ukoliko ti lideri se povuku, mada ja ne vidim scenariju u kom se oni dobrovoljno povlače, ali neki senader scenarij je naravno nešto što bi nas sasvim sigurno pokrenulo u pravom pravcu. Dakle, priča o borbi protiv korupcije i kriminala je samo deklarativna. Apsolutno, apsolutno. Mislim da je to svima jasno, pa čak je to najmožda jasnije biračkom tijelu tih strana. Znači čekat ćemo još uvijek uh, dugo vremena da se pojavi Bosansko-Hercegovski sanader. Uh, ne bih rekla da ćemo čekati jako dugo. Uh, podjela ratnog plijena je završena i sada su već u stanju očaja. U stanju ačaja se dešavaju izdaje. Kao što smo već vidjeli u slojevima organizovanog kriminala, mislim da će se taj proces preslikati i na proces u vrhovima uh, vodećih stranaka. Je li zato što će prije ili kasnije morati početi jedne druge da izdaju. Je li početak te borbe protiv korupcije kriminala ovo u medijima što možemo čitati iz izveštaja, odnosno izjava gospodina Čauševića, bivšeg direktora uprave za indirektno uporazivanje, je li to slučaj braća Ilijanovića i hapšenje pred izbore? To su upravo te predizborne izdaje o kojim govorim gdje znači, ratni plijen je podijeljen i sada su ostale mrvice i na tim se mrvicama pada. I na tim mrvicama će oni početi da izdaju jedne druge. To vam je kao paranje džempera, znate. Povučete od i odjednom... Odjednom je pred vama klub koji više džempera nema. Tako da, što se toga tiče optimista sam, mada naravno više od polovine mog života je provedeno u postratnoj Bosni i Hercegovini, tako da ja sam nestrpljiva, naravno, kao i svi mladi ljudi. Imam ja mnogo manje strpljenja i tolerancije za Za, to, za situaciju u kojoj se nalazimo, ali izvjesno je da će se u narednih pet godina ti procesi pokrenuti. Vaša stranka želi da bude predvodnica revizije javnih prezeća i njihove kadrovske politike. To je još jedna od stvari koju samo naša stranka smije izgovoriti. Zašto, zašto predvodnica? Uh, pa upravo to, kažem, uh, zato što niko do sada to nije izgovorio. Ali bukvalno, pročitajte sve programe drugih stranaka i nećete naći tu rečenicu zato što su svi već učestvovali u nekom nivou vlasti i svi su već neki dug odplatili zapošljavanjem ljudi u, tih, u tim preduzećima. I kao što smo već do sada ustanovili, ako ja kažem da ću to učiniti, ali sam nekoga već zaposlila u grasu, ta osoba će me izdati, ja onda moje su ruke svezane, ja to ne smijem izgovoriti. S obzirom da naša stranka nije učestvovala u tim procesima, iako je se zamjeralo na neki način, pa čak i od naših birača. I ja razumijem, spomenula sam nestrpljenje i razumijem nestrpljenje birača naše stranke da naša stranka napokon svoje programe izvuče iz ladice i počne ih implementirati učešćem u vlasti. Ali s obzirom da smo izgradili taj kredibilitet stranke koja ne ulazi u vlast radi vlasti, mislim da je sada vrijeme da te programe izvučemo iz ladica i sistemski počnemo implementirati preuzimanje mi odgovornosti i dijela vlasti. A, nemate slogan? Nemamo slogan, imamo rešenje. rešenje. Jeste. A, Mislim da smo zasićeni sloganima, iako naravno ovaj, spočitaće se da je i to slogan, ali ukazujemo na činjenicu da su slogani zapravo u suštini uh, problem ovog društva. Suzbiti, znači, čitavo vašu ideju vaše stranke u jednoj rečenici uh, i manipulirati sa njom je ono što je problem. Zato mi naše politike ne zovemo politike, već i zovemo rješenjima ako pogledate našu web stranicu i zato smo svi na ulicama kako bi razgovarali o tim rješenjima, a ne tako puko stajali u majicama sa slovanjima. Šta građani mogu očekivati od vas kad je reč ukoliko postanete, naravno, zastupnica u uh -huh. kantonalnoj skupštini? Prije svega istinu. Ja mislim da je uh, količina javne podrške koju sam iskusila u proteklim sedmicama dokaz da dokaz da smo toliko silno željni istine, pa čak i kada nam se ona ne sviđa. I uh, pazite, imate situaciju u Grčkoj gdje je s ekonomskim krahom određene stranke nisu radile kampanje zato što nisu željeli učestvovati u vlasti, nisu željeli suočiti se sa građanima i građankama i reći im, uh, reći im koliko je loša ekonomska situacija. Naša stranka nije stranka tog tipa. Mi ulazimo sa idejom da, evo ja konkretno, zajedno sa mojim kolegama i kolegicama u kantonalnoj skupštini zaista kažemo građanima u koliko smo lošoj situaciji. Budžet je pao, budžet kantona Sarajevu u deficitu za preko stotinu miliona KM, a i taj novac koji imamo je zapravo umjetno napuhan zaduživanjima koja, koja konstantno znači, su tu samo kako bi opravdalo postojanje institucija koje su neodržive. Tako da prije svega istinu da objasnimo da je to situacija, a zatim da je jedan po jedan od tih problema rješavamo. Koliko je stranka prisutna na nivou ostalih kantona, na nivou federacije? Prisutni smo, znači ja kao podpredsjednica, evo već sutra najvjerovatnije odlazim u Tuzlu, prisutni smo u Tuzli, Zenici, Visokom, Gračanici, ali je naš cilj da upravo u tim zajednicama gdje jesmo stvorimo oaze na osnovu kojih ćemo širiti naše djelovanje na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine. Jer ako uđemo, na primjer, u vlast u kantonu Sarajevo i preuzmemo odgovorno za određen resor i dokažemo da taj resor može funkcionisati na jedan zdrav i održiv način, onda će građani moći birati između tog modela i modela koji im drugi nude i na taj način se planiramo širiti ostatku Bosne i Hercegovine. Siguran sam da vjerujete da će se na ovim izborima treba nešto promijeniti, zato se borite, borite se za vlast. Šta ukoliko pobjede iste stranke? Pazite, stranke koje postoje neće reći, izgubiti to je, to je u potpunosti, naravno. To je naravno. pravo Zim, građana BiH i tako dalje. Naravno, znači ne smijemo biti naivni reći da te stranke neće postojati nakon oktobra. One Dala. će postojati, ali se radujem i ovim procesima o kojima sam malo prije govorila da, da će se to klupko početi odmotavati. Kako pojedini budu odlazili u zatvore, tako će se ta... I ja se nadam da će se otvoriti prostor za neke nove ljude i u tim strankama. Meni je u interesu da u kantonalnoj skupštini imam partnere i partnerice u raznim strankama kako bismo mogli zajednički rješavati uh, goruće probleme. Tako da meni nije u interesu da te stranke uh, budu što lošije. U interesu im je da daju prostora ljudima poput... Da, da to optimista ste kad je u pitanju mm -hmm budućnost Bosne i Hercegovine? Ja sam nepopravljiv optimista, ali to ne znači da sam naivna i da očekujem čuda. Kako onda komentirate, recimo, stav gospodina Zekrija Smajića, analitičara, koji ima, ne uh -huh. ja znamo, ja, uh -huh. odlične informacije vezano za Brisel i stave kad je beha u pitanju, da smo mi u kategoriji neperspektivne države. Mi jesmo. mi jesmo. Nema sumnje. Znači, podaci su već tu, tako da ovaj, moj optimizam ne može protiv statistike i, i to ne tvrdim. Ali isto tako činjenica da smo mi izuzetno mala država, ne puna 4 miliona stanovnika. Mislim, vidjet ćemo naravno rezultate, ali otprilike uzmimo, baratajmo sa cifrom od 4 miliona i uzmimo u obzir da imamo nevjerovatna prirodna bogatstva. Imamo ogroman potencijal u IT sektoru, u sektoru turizma, u sektoru energetike. Dakle, sa pravim ljudima ti bi se kanali vrlo brzo odčepili. I radi se o reformi znači, koja obuhvata četiri, svega 4 miliona. Ja sam živjela u Americi, gradovi u kojima sam ja živjela su znatno veći od čitave Bosne i Hercegovine. Tako da ne možemo govoriti da je situacija bezperspektivna na način na koji je to ne znam, u Nigeriji ili način na koji se Rusija suočavala sa, sa tranzicijskim procesima apsolutno je sve moguće i u znatno kraćem vremenskom periodu nego što je to u nekim znatno komplikovanijim, odnosno brojnim, mnogobrojnim zemljama. To, nadam se da nećete reći da je ovo stereotip pitanje, uh -huh. ali da zaista moram pitati. A, zašto je vrlo malo žena u politici? A, to je pitanje od milion dolara, jeli? tako da, da znam odgovor na to pitanje. A, bilo bi vjerovatno na nekom drugom mjestu, ali imam vlastita mišljenja, naravno, i razne teorije. Mislim da se radi, ne, ne možemo globalno govoriti o identičnim razlozima. Recimo u tranzicijskim društvima zabilježen je trend da žene napuštaju vladin sektor u kom su možda radile u doba komunizma ili ovaj, raznih sistema i prelaze u nevladin sektor jer tamo nalaze rješenja da se dešavaju brže i efikasnije i nisu, nisu spremne potrošiti možda toliku količinu vremena na, na igre i začkoljice koje vežemo za politiku i koju vežemo za, za muškarce u politici. Uh, isto tako imamo trend da, da se žene kada su u manjini u politici vrlo često ponašaju poput muškaraca u politici zato što je možda ili smatraju ili je to ovaj, u nekim situacijama istinito da se mora, da morate imitirati dominantno ponašanje grupe, bilo koje grupe, kako biste došli na poziciju moći. Tek onda kada budemo imali ravnopravno učešće žena u politici, one će moći Uh, znači izaći iz sjene stranačkih lidera na neki način i samostalno donositi, samostalno donositi odluke. Zato što ćemo imati i drugi brazni profila žena u politici ne. i neće se vezati to za, za jedan profil. Kako ili komentirate činjenicu da nemamo ni jednu ženu kao i daljkinju za člana predsjedništva BiH iz reda bošnjaškog naroda? Uh, Ja mislim da je to dobro. <laughs> ne, ja mislim da je to dobro zato što ne vjerujem u tu instituciju, pa zato ovaj, mi je drago da, da, da žene nisu pokušale vi biti... Ne vjerujete vi ili vaša stranka? A, ni naša stranka, vi znate da mi ne nemamo... Naša stranka nema kandidata ni kandidatke za, za predsjedništvo. Iz razloga što ne vjerujemo u sistem, ne želimo podržavati sistem diskriminacije, vrlo jednostavno. Ukoliko vi morate biti ne samo Srbin, Bošnjak ili Hrvati ili Hrvatica, Bošnjakinja ili Srpkinja da se kandidujete, već morate biti sa tačno određene teritorije unutar Bosne i Hercegovine. Taj sistem je uh, svoje vrstno etničko očišćenje, odnosno za mene predstavlja apartheid. Uh, I mislim da ćemo se smijati, odnosno sa žaljenjem gledati na taj sistem za 20 godina. Imamo vrlo jasno izračene sudske presude koje ukazuju da je nemoguće da taj sistem obstane. I sada u utrci imamo i stranke ljevice i desnice Ali prije svega kritika Ljevici koja je dala svoje kandidate za tu poziciju ignorišući činjenicu da to nema apsolutno ništa niti sa ljevičarskim stavovima, niti sa onim što se oni samo deklarativno u svojim programima bore. Mislim, ja Moram to nazvati jednim velikim licemirim. Tako da, kada je u pitanju ta funkcija, nije mi, nije mi žao zašto imamo, ne znam, kandidate, a ne kandidatkinje, ali naravno žao mi je što smo primorani zakonski određivati Dobro, broj žena na listama. Dobro, kako komentirate činjenicu da te stranke su uglavnom delegirali kandidate. Da. Zašto nisu kandidirali ženu? Te stranke se ponašaju u skladu sa svojim već postojećim dakle načinom djelovanja, a to je da imenuju jako malo žena na rukovodeće pozicije. Ako pogledate stranku Demokratske akcije i u njihovom predsjedništu znači sjede tri žene od 32 člana. Zašto bi od stranka koja ima dakle manje od, od jeli 3 mislim manje od 10% žena u, u, svojoj, u svom predsjedništu nominovala kandidatke? Zašto li glasati za člana predsjedništva Sabine? Ne. Vaši članovi stranke Šta im sugerirate? Ne, ne imam znači, dakle, tu glasaju, politiku dakle, da, da, da sugerišem. Imaju naravno punu slobodu da, da odluče. Jasno im je šta su stavovi stranke, ali mi smo po našim principima i po našem pravilniku stranka koja naravno ovaj, otvara vrata i za druga i drugačija mišljenja. Nismo stranka niti jednog lica, niti jednog mišljenja, tako da nemamo neke tajna uputstva koja pristižu na adrese svih naših članova i članica. Želite mi da vas ne lobiraju velike stranke političke? Ne želim to reći, to se, to se svakodnevno dešava. Ko vas najviše lobira? <laughs> ne, ne, neću ulaziti u to, ali... Ovaj, Dobro, ko vas najmanje, ko vas nije lobiramo? Ko vas za sad nije lobirao? SDA me nikada nije lobirala i drago Do. mi je da nije, jer očito Do. nisu prepoznali. Mislim, očito su zapravo prepoznali da nemamo dakle, ove, ove ništa zajedničko. jesu onda. A, jesu li žene svjesne u Bosni i Hercegovini da, da njihov glas je vrlo jako važan i bitan i da nerijetko donosi prevagu na izbori? Nisu. I ja svakodnevno radim na podizanju svijesti zašto je upravo važno možda čak važnije nego ikada da žene u Bosni i Hercegovini glasaju na ovim izborima. Ne pozivam ih da glasaju niti za mene niti za našu stranku, svatam da je da i žene imaju naravno pravo na razna ideološka uvjerenja, ali je jako važno da svate da će osobe koje zaokruže odnosno da imaju tu moć da zaokruže ljude koji će odgovarati na pitanja kao što su zakon o medicinski i potpomognutoj oplodnji, kao što su porodiljske naknade, da li će se to i dalje katastrofalno rješavati na nivou kantona kao što se dešava do sada ili će se dešavati na nivou federacije ili potencijalno države. Dakle, postoje oblasti koje se direktno, najdirektnije moguće tiču žena i osobe koje budu birali će donositi te odluke za žene. Mi i danas imamo u Bosni i Hercegovini situaciju da srednjovječni muškarci sjede u jednoj prostoriji i odlučuju o zakonima i pitanjima koje se gotovo isključivo tiču žena. Uh, Nemam ništa protiv toga. Ne mislim da žene trebaju isključivo glasati za žene. Ne mislim da žene daleko od toga trebaju isključivo predstavljati žene. Apsolutno sam protiv toga, ali je činjenica da ne možemo imati isključivo muškarce koji razgovaraju o reproduktivnom zdravlju jedne žene. Kada ste govorili o kompromisu, Jučer je preminuo Sulejman Tihić, predsjednik SDA. On je vođao za upravo političara kompromisa. Jeste. Umjerena je. Pa uh -huh. dobro, još uvijek niko to nije tačno definirao, ali u principu desnog centra. Umjerena politika desnog centra. A vjerujete li da će SDA nastaviti politikom Sulejman Tihića? Neće. I jako mi je žao Ja gospodina Tihića pamtim po nekim jakim i, i za mene vrlo interesantnim i važnim izjavama, zbog kojih je naišao na um, ogromne kritike unutar SDA, ali i unutar takozvanog bošnjačkog korpusa. I žao mi je što se to tako desilo, jer izjava po kojoj ga ja možda najviše pamtim jeste ta izjava o okretanju kao budućnosti i napuštanju uloge žrtve odnosno identitet žrtve, da, se mora, da ne smije biti primarni identitet u Bosni i Hercegovini. Naravno, on se obraćao prvenstveno bošnjacima, ali ja mislim da se to odnosi i na čitavu Bosnu i Hercegovinu. I ja sam i tada podržala tu izjavu uh, i svjesni smo naravno da postoje razne struje unutar SDA i bojim se uh, da sa njegovim odlaskom uh, ta struja neće prevagnuti i svjesni smo apsolutno u načinu predizborne kampanje, način na koji se ta kampanja odvija i ko su dominantna lica trenutno SDA da će ta stranka ići ka desno, a ne ka centru. U kojoj će mjeri, gospođo Čudić, uticati na rezultate izbora? Prijateljstvo, podrška, manipulacija podrškom Moskve, Ankare, Zagreba, Beograd. Nažalost, jako puno. I mislim da je greška tu i nas opozicije koji ne demistificiramo te odnose. Recimo, mislim da većina građana u Bosni i Hercegovini ne zna da je Turska tek deveta na listi investitora u Bosni i Hercegovini. Ispred nje prije, prva je Austrija, a iznad same Turske su i Holandija i mnoge druge zemlje. Deveta. To nam govori dvije stvari, ne samo jednu stvar. Govori nam, isto tako smo svjesni da mnogo više od turskih investicija profitiraju Srbija i Hrvatska. Ovo nije kritika turske i ne želim da se tako interpretira. Ovo je zapravo kritika onih koji profitiraju na odnosu sa Turskom, a zapravo ništa iz tog odnosa ne donose Bosne i Bosni i Hercegovini. Ukoliko SDA gradi taj odnos i predstavlja ga kao bratskim i primarnim i izuzetno važnim, onda bi čovjek očekivao, odnosno građani bi morali očekivati da ove cifre idu u ima daleko više u korist. Uh, tako imamo situaciju znači, uh, da ne samo, ne, samo laž, ne, ne samo nesposobnosti koja je evidentna da iz tog partnerstva izvuku veće investicije za Bosnu i Hercegovinu, već i manipulisanja nesposobnošću da se te investicije ovaj, iskoriste. To je broj jedan. Naravno, Rusija je sa Ukrajinom, ja sam o tome govorila i na jednoj konferenciji u Austriji i razgovarala sam i sa samim ministrom vanjskih poslova Austrije i sa njegovim kabinetom na tu temu, upravo način na koji bi Bosna i Hercegovina mogla postati proksi rat u hladnom ratu, naravno, ovaj, između, između Rusije i Evrope. Uh, u smislu da uh, Evropa ne može pokazati svoje zube u Ukrajini. Vrlo je jasno da su odabrali ekonomske interese spram borbe za, za prava Ukrajine, ali bi te zube eventualno mogli pokazati u Bosni i Hercegovini gdje interesi jednih i drugih nisu dovoljno veliki. Meni je žao što na najvišim funkcijama Bosne i Hercegovine nemamo ljude koji to prepoznaju i uh, ne uspiju pozicionirati Bosnu i Hercegovinu između, između te dvije sile, gdje se naravno otvara prostor za ljude kao što je Milorad Dodik koji će izborno profitirati od tog odnosa na isti način na koji će na osnovu tog lažne, lažne koristi i odnosa profitirati u federaciji SDA. Što se tiče Srbije i Hrvatske, naravno njihove, njihove, interese, njihove interese su ovdje jasni, ali sa ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju, a i daleko rapidnijim približavanjem Evropskoj uniji Srbije od Bosne i Hercegovine, mislim da će to biti sve manje. I dalje prisutno, ali u, naravno sve manje. Uh, glasa ili trpi USA do spot. Uh -huh. Je li to miješanje izborni proces u BiH? Uh, da li je to miješanje izborni proces? Mi smo otvorili vrata... Je li to brata... favoriziranje? Uh... Je li to kampanja? Pazite, ne, sino, ne bih to tako tumačila. Sinu smo imali emisiju u temu TV1, značno. neki analitičara tvrde da je, Znam, to, sam. da je to kampanja gledala koja sam vašu daje podršku DF u SBB-u. Zanima da, da. me vaš stav. Je li da, da, da. to miješanje? Gledala sam vašu Znam, emisiju da. i pomislila sam da danas svaka stranka ima svog nezavisnog analitičara. Znate, <laughs> pa tako ovaj, i, i u toj emisiji smo znali ko je, ko je analitičar koje stranke ali uh, ali je bila dobra emisija bila je odlična emisija ne ne ne, ne, ne nije vaša greška ja samo kažem da da ovaj važno je napomenuti i ovu stranu Radi se o tome da neke činjenice su nepobitne i isto tako je jasno da postoji određena količina miješanja stranih faktora u Bosni i Hercegovini, pa čak i ustavno miješanja stranih faktora. Ne možemo ignorisati činjenicu da i dalje imamo ured visokog predstavnika jeli, sa određenim ovlastima. Što im daje određen prostor da komentarišu? Tako da su neka poređenja Bosne i Hercegovine sa recimo jednom Belgijom u kojoj se to ne bi desilo nemoguće i to, toga moramo biti svjesni. S druge strane, isto je tako naša greška što nemamo adekvatne partnere sa ove strane, niti, niti dovoljno sposobne, niti zainteresovane, da, da tu državnost zaista izvedu na jedan nivo gdje će ta, ta vrsta uplitanja biti bespotrebna. Ta vrsta uplitanja sada nije bespotrebna jer smo mi i dalje zemlja ovisna o određenoj donatorskoj pomoći i svjesni smo činjenice načina na koji smo se nosili sa poplavama. Pa su tako diplomatski ispadi možda, nešto što bi se negdje tretiralo kao diplomatski ispad japanskog ambasadora ili zvaničnika američke ambasade, ovdje zapravo dobro došli da ljudima otvore oči jer novac koji je bio namijenjen njima nije došao do njih. Dakle, tu je u, u, u lancu... Je da. Te... A, da. A, a, znači, ne možemo pobjeći od statistika koji govore da jesmo na dnu. I sada ako, ako govorimo o tome da moramo, pa čak i ako glasate za iste stranke za koje ste do sada glasali, dajte se, molim vas, kritički osvijestite da zahtivate više, pa barem od tih kandidata za koje ponovo glasate. Hvala vam što ste bili gošća specijal. Hvala vam na pozivu. Poštovni gledovci, vama hvala za pažnju. Doviđenje i prijatno.